Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Željka Mijalčić. U Tirani je održan Bečki ekonomski forum na kome učestvuju premijeri država regiona. Premijer Srbije Aleksandar Vučić, koji je govorio posle domaćina albanskog premijera Edija Rame, poručio je da zahtev za pomoć i podršku Evropske unije mora biti zajednički. Pored Vučića i Rame, na forumu učestvuju i premijeri Crne Gore, Bosne i Hercegovine i sa Kosova, prenosi agencija Tanjug. Konačno smo se dogovorili o dva veoma važna pitanja, zajedničkom cilju za sve nas, a to je evropski put i o punopravnom članstvu u Evropsku uniju. To se ne može očekivati sutra, ima dosta stvari koje treba obaviti pre toga, rekao je premijer Srbije Aleksandar Vučić. Premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da će Srbija prihvatiti sugestiju iz Sjedinjenih Američkih Država da smanji zavisnost od ruskog gasa tako što će se pridružiti gasovodu koji ima američku podršku i koji će sprovesti gas iz Azerbejdžana u Evropu. U intervju za američku agenciju AP Vučić je naveo da je Srbija po pitanju energetske bezbednosti spremna da koristi gas iz više izvora, što je, kako je rekao, veoma važno za naše američke prijatelje također. Sjedinjene Američke Države već izvesno vreme rade na tome da podstaknu balkanske zemlje da se okrenu alternativnim izvorima gasa pre nego da se nadaju izgradnji gasovoda koji bi preko Turske doveo ruski gas na Balkan. Međunarodni sporazum o snižavanju cena roaminga između Srbije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Makedonije stupa na snagu 30. juna, izjavio je ministar trgovine, turizma i telekomunikacije Rasim Ljajić. Ono što predstoji su razgovori sa operaterima mobilne telefonije o načinu kako će se sniziti cene, jer moramo da se uskladimo direktivom Evropske unije o cenama roaming usluga, s obzirom da su naše cene, kada govorimo i o internetu, slanju SMS poruka i o razgovorima, čak nekoliko puta veće nego u zemljama Evropske unije, istakao je Rasim Ljajić. Radnici javnokomunalnog preduzeća Čistoća nastavili su danas sa sadnjom prolećnog sezonskog cveća u centru Stare Pazove, koje je započeto pre nekoliko dana kada je posađeno cveće ispred zgrade opštine, kod spomenika i ispred hotela Srem. Danas je posađeno cveće oko Evangeličke crkve i kod Stare česme, a planira se i sadnje ispred zgrade gde se nalazi kardiologija i dečiji dispanzer, a zatim u parku, u dvorištu centra za hemodijalizu i ispred centra za kulturu. Radovi će biti gotovi narednih dana ukoliko vremenski uslovi to budu dozvolili. Za učenike 8. razreda osnovnih škola sutra je posljednji nastavni dan u školskoj 2014. i 2015. godini. Završni ispit iz srpskog, odnosno maternjeg jezika, učenici će polagati 15. juna, 16. juna će proveriti svoje znanje na testu iz matematike, a 17. juna će polagati kombinovani test koji obuhvata zadatke i pitanje iz 5 predmeta. Rekao je za radio televiziju Stara Pazova Milan Predojević, predsjednik aktiva direktora i direktor osnovne škole Boško Parkovljević Pinki u Staroj Pazovi, istakavši da će već od 1. juna u svim osnovnim školama biti organizovana priprema nastava za polaganje završnog ispita. U Novoj Pazovi sutra počinju treći pozorišni Ćirini dani, ustanovljeni u spomen Mirka Tatalovića Ćire, pozorišnog stvaraoca i pedagoga. Ćirine pozorišne dane će u 20 časova otvoriti dugogodišnji kulturni pregalac iz ovog mesta Milan Pjevaca. Zatim će nastupati amatersko pozorište Mirko Tatalović Ćira sa predstavom Nebojše Romčevića Laki komad. U subotu u podne predstavit će se mladi članovi ovog pozorišta koji će odigrati predstavu Moja mama je klinceza, a uveče nastupaju gosti iz Velike Plane sa predstavom Neki to vole vruće. Festival će biti nastavljen i sljedećeg vikenda. Kao prateća manifestacija bit će izložba fotografija novopazovačkih predstava i bit će prikazan videozapis sa prethodna dva festivala. 10. Međunarodni festival dečijeg folklora Razigrana mladost u Novoj Pazovi počinje sutra uveče u 20 časova u sportskoj sali s večernim koncertom dečijih grupa Kuda mladost kao organizatora i gostiju. U programu će učestvovati grupe iz Kupina, Gruže, Bogatića, Prnjavora, Inđije i Slovačko kulturno-umetničkog društva Heroj Janko Čmelik iz Stare Pazove. Na festivalu će učestvovati i gosti iz Rumunije, Republike Srpske, a po prvi put i ansambl iz Slovačke iz mesta Rovinka. U subotu 30. maja u manastiru Krušedol biće održan 9. Krajiški crkveno-narodni
Svesrpski sabor u organizaciji Asocijacije izbegličkih udruženja Srba iz Hrvatske, Zavičajnog kluba Slavonija i Eparhije Sremske. Sabor će početi u 9:30, liturgijom i parastosom za Srbe stradale u ratovima od 1991. do 1999. godine. Nakon liturgije bit će održan i kulturno-umetnički program. Fudbaleri Dunava i Stari Banovaca i Radničkog iz Nove Pazove plasirali su se u četvrtfinale Kupa Vojvodine. Dunav je juče u osmini finala na svom terenu pobedio ekipu Bačke 1901 i Subotice sa 3-1, a Radnički je u Novoj Pazovi savladao Vršac također sa 3-1. Hajduk 1925. Dunavac iz Belegiše je završio takmičenje u Kupu, pošto je poražen od Sloge u Temerinu sa 9-1. Žreb za četvrtfinale obavit će se sutra u Novom Sadu, a utakmice će se igrati u sredu 3. juna. Vreme sutra, nakon svežeg jutra tokom dana, pretežno sunčano i toplije, duvaće slab do umeren zapadni i severozapadni vetar. Minimalna temperatura oko 9 stepeni, maksimalna dnevna oko 21 stepena. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.